Od kada je preuzela funkciju predsjednice Hrvatske, Kolinda Grabar-Kitarović nije učinila ništa da poboljša odnose sa Bosnom i Hercegovinom, ali je, smatraju stručnjaci, učinila mnogo da poboljša odnose sa predsjednikom HDZ-a Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem. Najbolji dokaz za to su posljednje izjave o ekstremizmu u Bosni i Hercegovini koje dolaze u zanimljivom momentu. Momentu u kojem se čeka pravosnažna presuda za šestorku. Grabar-Kitarović i Čović zajedno za bolje pozicioniranje i boljitak Dragana Čovića u BiH. Najvjerovatnije je to razlog, smatraju stručnjaci, sve češćih neprijateljskih izjava hrvatske predsjednice. Momenat je pravi, kažu. S jedne strane, Čović u BiH pokušava nametnuti izmjene izbornog zakonodavstva. S druge, Čović bi se, kao i država Hrvatska, uskoro mogao suočiti sa činjenicom da je Hrvatska kreiranjem Herceg Bosne direktno učestvovala u agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Da li je to do bliskih odnosa između Čovića i Kolinde, da mu ona čini uslugu u ovom sukobu između SDA i HDZ-a pa staje na njegovu stranu, ili je to vezano za očekujuću presudu u Hagu protiv hrvatskih dužnosnika, vidjet ćemo za neko vrijeme. Međutim, to je nedopustivo ponašanje jedne susjedne države, jer otkad je preuzela predsjedavanje, u stvari otkad je preuzela funkciju predsjednika Hrvatske, Kolinda nije uradila ništa na poboljšanju dobrosusjedskih odnosa sa Bosnom i Hercegovinom, samo je radila na poboljšanju odnosa sa gospodinom Čovićem. Posljednje izjave o 10.000 selefija u BiH te tvrdnje o podacima obavještajnih službi Hrvatske o zvaničnicima u BiH su nedopustive. Profesor Jasmin Ahić tvrdi da je saradnja obavještajnih službi svih zemalja poželjna, dok je miješanje u unutrašnje stvari nedopustivo. Sve u onom smislu koje je zagarantovano Bečkom konvencijom, koje je zagarantovano zakonima, koje je zagarantovano bilateralnim ili trilateralnim sporazumima, zapravo o saradnji u okviru Interpola, Europola ili u našem slučaju u saradnji u antiterorističkoj koaliciji u kojoj je i Hrvatska i Bosna i Hercegovina. Znači, postoji mogućnost i dobro je da se radi, odnosno da se sarađuje. Nije dobro da se zapravo ti kanali koji trebaju da služe za saradnju koriste samo za svoje, možda onda i problematične, ali evo u nekom slučaju i tendenciozno neprijateljske izjave. Kreiranje loše slike o našoj zemlji očito je jedini cilj susjeda, tvrde stručnjaci. Posebno je bezobrazno da iznosi takve podatke bez argumenata, bez dokaza od 10.000 selefija u Bosni i Hercegovini, posebno nakon što je ministar sigurnosti to opovrgao i rekao da ne postoji to. Na ovakav način i sa konstantnom politikanskom tendencijom da se unese problem u sam region, prvenstveno Bosnu i Hercegovinu, ni u kom slučaju ne dolazi u obzir. Unatoč svemu, a prvenstveno činjenicama, ovakve bi izjave mogle biti realna opasnost za Bosnu i Hercegovinu. Mogle bi usporiti njen evropski i euroatlantski put, naročito kada dolaze od zemlje koja se u očima Evrope predstavlja kao veliki prijatelj naše zemlje. Zato bi trebale djelovati institucije BiH i stručnjaci pozivaju zvaničnike da se oglase, da konačno stanu u kraj ovim neistinama.